Pijanistkinja Ivana Todorović je pred punim auditorijumom na novom koncertnom klaviru izvela dela Skarlatija, Beethovena, Chopina i Schumana. Kao gost nastupio je mladi pijanista Dimitrije Jovanović sa Beethovenovom sonatom u F-duru. Bio je to njen drugi solistički koncert u decembru i posljednji klasične muzike u Staroj Pazovi, koji već nekoliko godina organizuju magistar Ljubinko Lazić i Centar za kulturu. Kako je repertoar neki malo veći u pripremi, a u Staroj Pazovi imamo fantastičan novi klavir u holu pozorišta Stara Pazova, bila je jako zgodna prilika da povežemo te dve situacije i da eto malo više muzike izvedem i ovog puta. Moje prvenstveno interesovanje jeste na baroku i klasici, ali večeras program naginje romantizmu. U fantastičnoj prednovogodišnjoj atmosferi publika je uživala u izuzetnom zvuku i savršenom izvođenju pijanistkinje iz Zemuna, koja je polovinom 90-ih diplomirala, a potom magistrirala klavir na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu. Usavršavala se u Francuskoj i učestvovala na brojnim domaćim i svetskim takmičenjima. Nastupala je kao solista u zemlji i inostranstvu i snimala za radio televiziju Beograd. Kao pedagog više od 20 godina drži klasu u muzičkoj školi Kosta Manojlović u Zemunu, a njeni učenici osvajaju brojne nagrade na takmičenjima. Jako me interesovao taj pedagoški rad, u njemu sam bila u potpunosti, međutim, ja sam ipak relativno kasno u poređenju sa mnogim kolegama počela da radim u školi, jer sam se dosta dugo bavila izvođaštvom. Sama sam takmičar, sama sam učestvovala na nekim velikim konkursima i u klavirskom duu koncertirala, i evo sad se ponovo sa zadovoljstvom tome vraćam, ali ne zaboravljam i đake. Posljednje 3 godine Ivana Todorović predaje klavir i u muzičkoj školi Ljubinka Lazića u Vojki.